Dobro večer, poštovani gledaoci, iz večerašnjeg dnevnika izdvajamo. Državni parlament usvojio budžet za 2016. godinu, 40% odlazi na otplatu dugova. U Beogradu se sastali ministri vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i Srbije. Nikolić tvrdi, Zapad ruši Dodika, Borenović i Izetbegović odgovaraju, Dodik ruši sam sebe. Ukoliko ne promijenimo sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, slijede ozbiljni problemi, poručio ministar Šarović. Poslanici predstavničkog doma i Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine podržali su prijedlog zakona o budžetu institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine za 2016. godinu. Budžet iznosi 1,7 milijardi maraka, a više od 40% ide na otplatu vanjskog duga. Državni budžet usvojen. Iznosi 1 720 637 818 konvertibilnih maraka. Iako je budžet podržan, poslanici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine ipak su iznijeli niz primjedbi. Mislim da je dobro da kao odgovorna institucija, evo i zakonodavna vlast je usvojila taj proračun i osigurali smo preduvjete da institucije Bosne i Hercegovine mogu normalno i zakonito raditi i funkcionirati u 2016. godini. Primjedbe su se odnosile na povećanje broja uposlenih u narednoj godini. Mislim da institucije države Bosne i Hercegovine nemaju još dovoljno kapaciteta kako bi pratile sve evropske propise i pogotovo ono što će doći u narednom periodu ukoliko otvorimo proces pridruživanja Evropskoj uniji. Mislim da višak administracije postoji na nivou entiteta i na nivou kantona. Vrijeme će pokazati da će država Bosne i Hercegovine vjerovatno morati smanjivati te broj zaposlenih. Ako se radi izmjene pravilnika, smazacije i ostalo, da nema i zabranjuje se svako zapošljavanje van ovoga što je proračunom utvrđeno, izuzev ako se ukaže potreba za to, a to će biti definirano posebnom odlukom vijeća ministara. Primjedbe su upućene i zbog povećanja plaća, izdvajanjima za policijske institucije, ali i zbog činjenice da se na budžet ne može djelovati amandmanski. Mislim da je tu trebalo imati malo više sluha kod pravljenja tog budžeta, pogotovo što se tiče policijske agencije na nivou države, jer moramo izjednačiti plate, u najmanju ruku izjednačiti plate državnih, tako reći, policajaca, policijske agencije, a sa onim platama koje postoje na entitetskom nivou. Mislim također da se jedno priča javnost, a drugo radi. Mislim da institucije Bosne i Hercegovine bujaju, a da građani nemaju efekta od institucija. Ove godine će biti zaposleno preko 300 ljudi, to su nova dva ministarstva. To je bunjanje administracije. Dakle, imamo deklarativno zalaganje da neće biti zapošljavanja i imamo preko 300 ljudi. Dakle, kraj 2016. će biti sa preko 23.000 ljudi zaposleni u administraciji. Predloženi budžet su podržali i poslanici Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. S obzirom na to da je ovo stanje bolje nego i prethodno, ja sam siguran da ćemo sljedeće godine, kada budžet bio usvajan, uspjeti poštovati u potpunosti, dakle u dan, možda i ranije, ovaj kalendar koji je vezan za usvajanje budžeta i da ćemo budžet imati eto, do 15. decembra, iako ga sada imamo 30. decembra. Budžet je predložilo predsjedništvo Bosne i Hercegovine, a predviđen je iznos od 950 miliona konvertibilnih maraka za finansiranje institucija Bosne i Hercegovine, dok je za servisiranje vanjskog duga planirano 770 miliona 637 hiljada konvertibilnih maraka. Ovo je ukupan iznos od 1 720 miliona 637 hiljada konvertibilnih maraka. Nakon što su se jučer u Novom Pazaru sastali predsjedavajući vijeće ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić i srbijanski ministar trgovine Rasim Ljaljić, danas su se u Beogradu sastali ministri vanjskih poslova Srbije i Bosne i Hercegovine. Teme razgovora su bile bilateralna saradnja, regionalna saradnja te euroatlantske integracije u regionu. Uzmemo li u obzir koliki broj Srba živi u Bosni i Hercegovini, ono što je sigurno jeste da je Srbija životno zainteresirana za stabilnost Bosne i Hercegovine, kao i za poštovanje Dejtonskog sporazuma koji je definirao odnose u Bosni i Hercegovini. Ministar vanjskih poslova Srbije rekao je da Srbija u Bosni i Hercegovini vidi svog partnera i da ima velike interese u razvijanju dobrih političkih odnosa, sa čim se složio i ministar vanjskih poslova naše države.
On je dodao da će se odnosi ove dvije zemlje u budućnosti dosta više popraviti. Mislim da odnose između Bosne i Hercegovine i Srbije smo ponovo doveli na jedan dobar nivo, da su na jednoj tračnici koja idu ka još boljim odnosima i mislim da je to nešto veoma, veoma pozitivno. Također, poruke koje u posljednje vrijeme dolaze iz Srbije, čuli smo i danas i smatram da su za sve ljude u Bosni i Hercegovini pozitivne i dobronamjerne. Podrška i Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj u skladu sa Dejtonskim sporazumom i ono što je najvažnije, podrška svemu oko čega se tri naroda i dva entiteta u Bosni i Hercegovini dogovore. Izjavom predsjednika Srbije o planu rušenja manjeg BH entiteta koju provodi Federacija Bosne i Hercegovine, Crnadak je ostao iznenađen. Naglasio je važnost poruke da ni jedan pojedinac nije veći i važniji od RS-a, a samim tim ni Milorad Dodik. Moja poruka je da kao neko ko u savjetu ministara predstavlja i Republiku Srpsku i srpski narod, je da Srbija i njeni ključni funkcioneri treba da budu uz narod Republike Srpske, a ne uz bilo koju političku opciju pojedinačno. I mislim da je ovakva izjava zapravo stavljanje na stranu koalicije koja trenutno vrši vlast u Republici Srpske. Šef srbijanske diplomatije nije siguran o podršci kandidature ministra vanjskih poslova Crne Gore za generalnog sekretara UN-a, jer podržati kandidate čije su politike protiv nacionalnih i državnih interesa Srbije je besmisleno. Ovdje nije u pitanju personalno, znači neki od kandidata, da li imamo nešto lično protiv nekoga od njih. Govorimo o politici, o političkim interesima. Pokazalo se da su glasanja nekih zemalja u našem regionu po pitanjima koje su za Srbiju bila važna, od našeg nacionalnog i državnog interesa, da su njihova izjašnjavanja na međunarodnom nivou bila suprotna našim interesima, bez obzira na naše prijateljske odnose s njim. O ovoj temi, kao i mnogim drugim u našoj državi, još niko nije vodio raspravu. Ostaje pitanje da li će neko iz Bosne i Hercegovine dobiti podršku institucija ili je ipak pružiti drugim kandidatima. Vraćajući se na obilježavanje 9. januara proslave dana RS-a, koju je Ustavni sud Bosne i Hercegovine proglasio neustavnom, Dačić je rekao da će premijer Srbije odlučiti ko će i da li će biti prisutan u Banja Luci na proslavi. Sa druge strane, Crnadak navodi da će predstavnici RS-a prisustvovati obilježavanju 9. januara, te da imaju jedinstven stav o besmislenosti odluke Ustavnog suda. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić tvrdi kako ima saznanja da uistinu postoji plan za rušenje vlasti u RS-u. Navodni rušitelji Dodika se kriju u međunarodnim organizacijama te u pojedinim ambasadama, ali nije jasno koje su organizacije i ambasade u pitanju. Srbijanski predsjednik tvrdi kako će doći do smanjenja ovlasti RS-a kroz odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i kako će na taj način doći do uništavanja RS-a onog trenutka kada s vlasti ode Milorad Dodik. Nikolić najveću opasnost pod Dodikov režim vidi u činjenici da su sva nastojanja u cilju slabljenja RS-a oličena u rušenju Dodika. Nažalost, dešava se ono što je korišćeno i u obračunu sa Srbijom u slučaju Slobodana Miloševića, personalizuje se problem. Pa kaže, sve će biti dobro ako ode Dodik, ništa neće da bude dobro. Nikolić također smatra da se rušenje vlasti u RS-u provodi i na taj način što se srpski predstavnici u institucijama Bosne i Hercegovine, kako je sam rekao, tjeraju da prihvate stavove druga dva naroda. On u tome vidi opasnost po RS koja također ne dozvoljava da srpski predstavnici imaju vlastite stavove. Ni Nemačka se ne urušava što je federacija i što ima različite nivoje vlasti u svojim delovima. Što bi se urušila Bosna i Hercegovina u kojoj sve što je federalno ne funkcioniše ukoliko se u federaciji ne nalazi predstavnik Republike Srpske koji poštuje sva dokumenta doneta o Republici Srpskoj. Kad počne da funkcioniše, kad popusti predstavnik Republike Srpske ili ona izabran u Republici Srpskoj i kad počne da se uklapa zajedno sa ostalom dvojicom ili u predsjedništvu ili sa
ostalim članovima u nekom drugom telu, o federalnom organu. Iako tvrdi kako se ne miješa u odnose u RS-u, Nikolić smatra kako politički predstavnici manjeg BH entiteta ne bi smjeli imati različita mišljenja niti bi se trebali sukobljavati. Prema njegovom mišljenju, RS je mnogo važnija od svega. Na Nikolićeve tvrdnje među prvima je reagovao predsjednik PDP-a Borenović, koji je kazao kako je Nikolić posljednjim izjavama unio nemir i strahove među građane Srpske i podijelio srpski narod. Srbijanskom predsjedniku odgovorio je i bošnjački član predsjedništva Bakir Izetbegović. Jedini koji može srušiti Milorada je Dodik. O tome, ako ima takvih tendencija, onda one dolaze od njega samog, jer uporno se suprotstavlja državi Bosne i Hercegovine, evropskom putu, članstvu u NATO-u. Uporno se obaraju zakoni koji su na evropskom putu. Uporno se ulazi u konflikte sa ostalim nivoima vlasti. Uporno se ulazi u konflikte s međunarodnom zajednicom. Vrijeđaju se predstavnici prijateljskih zemalja, OHR-a i tako dalje. Mislim da Milorad Dodik to bez potrebe radi, da ta njegov sudar entiteta sa državom je jako štetan, pa i za sam entitet i za ljude koji žive u njemu. Nadam se da ćemo biti svi, pa i Milorad Dodik, pametniji u vremenu koje je pred nama, da ćemo napraviti mir, jedno pomirenje, jednu saradnju i povući stvari u Bosni i Hercegovini kako treba. Nezavisni odbor Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine razmatrao je događanja u Bosanskom Novom kada su uhapšeni osumnjičeni za ratne zločine. Na sjednici nije bilo govora o zahtjevu za smjenu Mirsa Davilića, direktora Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine. Smjenu direktora Direkcije za koordinaciju policijskih tijela BiH Mirsa Davilića zatražio je ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić. Razlog: propusti 11. jula u Potočarima kada je napadnut premijer Srbije Aleksandar Vučić. Tužilaštvo naše zemlje ne provodi istragu protiv Vilića. Dobili smo taj izvještaj, samo kratak izvještaj, da nema pokrenute istrage protiv gospodina Vilića i na nekoj narednoj sjednici ćemo dalje razmatrati ta pitanja. Nezavisni odbor Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine razmatrao je informaciju SIPE o događajima u Novom Gradu od 10. decembra. Tada su pripadnici SIPE prema nalogu tužilaštva BiH proveli opsežnu akciju u vezi sa procesuiranjem ratnih zločina. Tom prilikom su ušli i u prostorije tamošnje policijske stanice. Ističući da je informacija SIPE kompletna, Krunić je naveo da je iz dobijenih dokumenata vidljiva saradnja policijskih agencija. Uočljiva je jedna saradnja koja se odvijala i u vezi tog događaja između policijske agencije, konkretno između Državne agencije za istragu i zaštitu i MUP-a Republike Srpske. I sasvim je normalno da postoji saradnja između policijskih agencija i da ona bude definisana na određen način, ne samo sporazumima i drugim važećim propisima i zakonodavstvom koji reguliše položaj i rad svih policijskih agencija. Nezavisni odbor usvojio je prijedlog rada za 2016. godinu, koji će sa izvještajem o radu u ovoj godini uputiti na razmatranje Zajedničkoj komisiji za odbranu i sigurnost Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i Predstavničkom domu i Domu naroda parlamenta BiH. Entitetski ministri poljoprivrede su se još jednom sastali sa državnim ministrom trgovine kako bi razgovarali o svim aktuelnim pitanjima iz ove oblasti. Ipak najvažnija tema rasprave je bilo eventualno usklađivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju sa Europskom unijom u oblasti tradicionalne trgovine. Ministar Šarović upozorava, ukoliko se to ne desi, Bosna i Hercegovina bi se mogla suočiti s velikim problemima. Vrlo teško, složeno pitanje za Bosnu i Hercegovinu. Jedan ponovo otvoren proces. On se tvori onog trenutka kada je Bosna i Hercegovina najavila mogućnost aplikacije za kandidatski status. I Evropska komisija je to pitanje na neki način uvezala i očekuje se od Bosne i Hercegovine da ponovo sjedne za pregovarački sto sa predstavnica Europske komisije i da razgovaramo i pregovaramo o dodatnom protokolu, odnosno adaptaciji SSP-a kao obavezi dvije strane, u ovom slučaju Europske unije i Bosne i Hercegovine. Tradicionalna trgovina jeste nešto na što treba i da pristane Bosna i Hercegovina i da
omogući da se onaj nivo trgovine sa Hrvatskom, i to 3 godine, u onom obimu 3 godine prije ulaska Hrvatske u Europsku uniju, pretvori u kvote i da te kvote bescarinske budu dostupne svim zemljama članicama Europske unije, znači ne samo Hrvatske. Ako ne prilagodimo SSP, odnosno ne izvršimo adaptaciju, posljedice možemo da mjerimo, rekao bih, na više načina. Vjerovatno bi nam bilo otežano apliciranje za članstvo u SSP. Ja pretpostavljam da iz Brisela to neće staviti, rekao bih, izričito, ali potpuno je jasno da se ova 2 procesa vežu. Predsjednik Saveza za bolju budućnost Fahrudin Radončić 2015. godinu opisao je kao izgubljenu. Nije bilo ekonomskih poboljšanja niti značajnijih investicija, a situaciju je, kako je kazao, spasio upravo on, odnosno SBB. Korupcija, nezaposlenost i siromaštvo još uvijek su u velikoj mjeri prisutni u Bosni i Hercegovini. Donedavna vlast, predvođena Strankom demokratske akcije i Demokratskom frontom, nije napravila ni jedan pozitivan pomak za građane ove zemlje, poručio je predsjednik SBB-a i dodao da su državu doveli do kolapsa. I do prije 4 ili 3 mjeseca imali smo stanje kaosa, stanje neperspektive, stanje opšteg straha, naročito Bošnjaka. Imali smo stanje pravne sigurnosti, imali smo situaciju koju imamo i danas, da 75% mladih želi da živi izvan Bosne i Hercegovine. Nimalo skromno, Radončić je kao jedinu pozitivnu stvar u političkom smislu izdvojio SBB-ovo prihvatanje ponude SDA da uđe u koaliciju. Naš ulazak je otvorio vrata reformama. To je bio veliki dobitak za Bosnu i Hercegovinu. Vidjeli ste da su mnogi zakoni, i to reformski, usvojeni za nekoliko nedjelja koji su čekali nekoliko godina. Radončić je napomenuo kako će SBB biti korektiv u vlasti i da neće odustati od svojih principa i onoga što je dogovoreno prilikom pravljenja koalicije. Nećemo biti kišobran ničije korupcije i nećemo stati u borbi protiv nepotizma, to znači rođačkih i prijateljskih veza, a za društvo jednake šanse. Tražit ćemo depolitizaciju pravosuđa i vi znate da se uz pomoć međunarodne zajednice na tome ozbiljno radi, ali ništa nećemo završiti ako se ne uradi ozbiljna depolitizacija sigurnosnih struktura. Govoreći o radu vijeća ministara, kazao je da nemaju ozbiljne vizije niti program rada. Dakle, prema porukama predsjednika SBB-a, za razliku od ostalih političkih lidera i partija, ova stranka je najviše uradila. Za godinu koja je pred nama, Radončić kaže da dočekuje s optimizmom i smatra da se mogu pokrenuti reforme i veliki infrastrukturni radovi. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović primio je danas 8 najboljih BH studenata koji su školovanje završili prosječnom ocjenom 10. Ovo je prvi put da je jedan član predsjedništva Bosne i Hercegovine odlučio primiti i nagraditi najbolje studente u Bosni i Hercegovini. Na ovaj način Izetbegović želi ukazati da se ulaganje u obrazovanje isplati, da država Bosne i Hercegovine računa na svoju mladost i pamet, te da će učiniti sve da ih zadrži u državi. U čast najboljih bosansko-hercegovačkih studenata održan je prijem i kratak prigodni program. Bosna i Hercegovina je bogata zemlja, raspolaže raznovrsnim resursima. Ja mislim da je onaj najvažniji, dakle naše najvažnije bogatstvo i najvažniji resurs, inteligentna omladina. Među njima, evo ovo 8 genijalnih studenata su najbolji. I ja imam čast danas da ih ugostim tu u predsjedništvu, da im čestitam novu godinu, da vidim kakvi su njihovi dalje planovi u životu, da država prati dalje njihov put, jer treba učiniti sve da ovakvi momci i djevojke ostanu u Bosni i Hercegovini.
Dodao je kako slijedi borba sa organiziranim privredama unutar Evropske unije, a Bosna i Hercegovina konkurenciju može sustići i prestići jedino uz pomoć ovakvih momaka i djevojaka, te da je interes svih da se mladi zadrže u Bosni i Hercegovini. Međutim, oni koji studiraju izvan Bosne i Hercegovine kažu da se ipak ne žele vratiti u Bosnu i Hercegovinu. Moj cilj je da se bavim budućnost naukom i mislim da ljudi iz mnogo bogatijih država odlaze na vrhunske univerzitete da bi stekli što bolje obrazovanje, jer svima je poznato gdje su ti centri obrazovanja, gdje se može steći najbolje znanje. Šejla Hadžić na Prirodno-matematičkom fakultetu u Tuzli završila je prvi ciklus studija i namjera joj je da u bliskoj budućnosti stekne što kvalitetnije obrazovanje. Sad ja ne znam gdje će to sticanje, dakle taj master studij, još uvijek nisam sigurna gdje će on biti, da li će biti ovdje u Bosni i Hercegovini u slučaju da dobijem stipendiju za školovanje van Bosne i Hercegovine iskoristiću, jer mislim da se trebam još uvijek usavršavati, da trebam sticati znanje tamo gdje je ono kvalitetnije, pošto u oblasti nauke, pogotovo primijenjene fizike, mi još uvijek nemamo toliko, nemamo instituta i nemamo toliko prilike da se mladi ljudi usavršavaju. Poručila je da bi se sa svojim iskustvom, ako bi ga stekla izvan Bosne i Hercegovine, željela vratiti u Bosnu i Hercegovinu i pokušati nešto promijeniti. Načelnik Samir Efendić je na novogodišnjoj preskonferenciji opštine Novi Grad remizirao projekte i aktivnosti koje je ova lokalna zajednica realizirala u protekloj godini, a predstavio je i plan za iduću godinu. Ove godine urađeni su mnogi projekti koji su promijenili izgled ove općine, a načelnik smatra da je na taj način popravljen kvalitet života, kako u Novom Gradu, tako i u drugim dijelovima glavnog grada naše zemlje. Prije svega, pomenuo bi kao prvi projekat otvaranje centra Safet Zajko. U suštini kao grad nismo imali jedan veliki park i sada smo jedan prostor od 11 hektara, zaista veliki prostor, stavili u funkciju parka. Mi smo postali prva općina u Bosni i Hercegovini koja je dobila biciklističku stazu. Projekat koji je rađen u saradnji sa gradskom upravom i direkcijom cesta kantona Sarajevo. Projekat koji bi ja napomenuo na ovoj preskonferenciji ovom prilikom je svakako dovršetak lota 2A Sarajevske zaobilaznice otvorenog 25. novembra. To je objekat koji je spojio Sarajevo s autoputem i našu općinu. U idućoj godini općina Novi Grad planira započeti izgradnju kongresnog centra Sarajevo, a u planu su i mnogi saobraćajni projekti. Izdvojena su i sredstva za izgradnju sportsko-rekreacionog centra Dobrinja, koji bi trebao biti multifunkcionalan. Prostor ovog centra bit će prilagođivan godišnjim dobima, a za vrijeme ljetne sezone u njemu će se nalaziti otvoreni bazen, dok će na zimu ovaj prostor služiti kao klizalište. U toplijim periodima godine posjetioci će moći uživati u igranju košarke i tenisa. U nastavku i ostale vijesti za naše države. Provodeći pojačane operativne mjere kontrole kretanja i boravka stranaca na području Bosne i Hercegovine, služba za poslove sa strancima izrekla mjeru protjerivanja sa zabranom ulaska i boravka u BiH na period od 3 godine državljaninu Srbije ES, koji je proglašen prijetnjom nacionalnoj sigurnosti Bosne i Hercegovine. Porezna uprava Federacije BiH provela još jednu uspješnu akciju u okviru koje je izvršila kontrolu 180 poslovnih subjekata na području cijele Federacije Bosne i Hercegovine i pritom otkrila 95 neprijavljenih radnika i 16 objekata u kojima se obavljala djelatnost bez odobrenja nadležnog organa. Podignuta optužnica protiv bivšeg komandanta Crvenih beretki Slobodana Karagića. Optuženi se tereti da je kao vođa jedinice Crvene beretke, koja je djelovala u okviru Centra službe bezbjednosti Doboj tokom 1992. godine, postupao protivno odredbama međunarodnog humanitarnog prava i Ženevskih konvencija o zaštiti civilnih osoba za vrijeme rata. Vlada kantona Sarajevo usvojila izmjenu odluke o visini tarifnih stavova u kojoj se utvrđuje novi datum primjene obračuna i fakturisanja isporuke toplotne energije za objekte bez mjerenja. Predviđeni datum za početak primjene ranije usvojenog tarifnog sistema, odnosno nove metodologije obračuna isporučene toplotne energije, bio je 1. januar 2016. godine. Koalicija predvođena SAD-om tvrdi da su proteklog mjeseca u vazdušnim napadima ubili 10 niže rangiranih lidera tzv. Islamske države u Siriji.
Neki od ubijenih čelnika Islamske države bili su povezani sa terorističkim napadima u Parizu, izvedenim u novembru ove godine. Pentagon je potvrdio da je jedan od njih ubijen u Siriji dok je planirao nove napade. Američki vojni portparol u Bagdadu, pukovnik Steve Warren, rekao je da je ubijen na Badnje veče. On je bio član takozvane Islamske države u Siriji, direktno povezan s vođom napada u Parizu. Među ubijenima je i vodeći haker Islamske države, školovan u Velikoj Britaniji iz Bangladeša. Iračka vojska je sada učinkovitija na terenu, jer je preuzimanjem Ramadija poražena Islamska država na tom prostoru. Mislim da je veoma važno da imamo na umu da je borba i dalje ispred nas. Mosul je drugačiji od Ramadija, to je veoma, veoma veliki grad i treba će mnogo truda, više treniranja, više opreme i strpljenja. Društvene web stranice primile su slike, navodno iz Alepa, Damaska i Homsa, koje prikazuju sirijsko ili rusko bombardiranje stambenog područja. Iz nekoliko nevladinih organizacija kažu da su smrti civilnih žrtava naglo porasle od kad je Rusija započela rat i njihove kritike proširene su i na State Department. Neki tvrde da ruski avioni sada ubijaju više civila sedmično nego Islamska država. Drugi tvrde da Rusija bombarduje protivnike režima Bašara al-Asada mnogo intenzivnije nego poznati džihadisti iz Islamske države. U nastavku i ostale vijesti iz regije i svijeta. Hrvatska ministrica vanjskih i europskih poslova Vesna Pusić pozvala je Sloveniju da bolje postupa prema izbjeglicama i ukloni žicu na granici, te izrazila spremnost Hrvatske da joj u tome pomogne savjetima i iskustvom. Hrvatski ured za suzbijanje korupcije i organizirani kriminal objavio optužnicu kojom se dubrovačkog gradonačelnika Andru Vlahušića optužuje da je u slučaju Revelin na štetu grada pribavio korist veću od skoro 400.000 eura. Potpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović izjavila da nema nijednog razloga za strah od ulaska u Evropsku uniju, niti će ulaskom u uniju Srbija izgubiti svoje nacionalne interese. Lideri Njemačke, Francuske, Rusije i Ukrajine ponovo su izrazili svoju podršku primirju na istoku Ukrajine. Angela Merkel, François Hollande, Vladimir Putin i Petro Porošenko potvrdili su svoju posvećenost primirju u istočnoj Ukrajini i zajedničkom povlačenju teškog naoružanja bez odlaganja. Ruski vojni avioni uništili su u sirijskoj provinciji Idlib 20 cisterni koje je Islamska država koristila za šverc nafte u Tursku. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo da je u vazdušnim udarima u Siriji ubijeno nekoliko lidera Islamske države van njihovog uporišta u gradu Raka. Ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov izjavio da to što Sjedinjene Američke države na sebe gledaju kao na izuzetnu naciju ugrožava borbu protiv terorizma. Faktor koji ne pridonosi je američko shvatanje da su izuzetna nacija. Oni misle da mogu sve druge da osvoje, rekao je Lavrov. Sirijski ambasador pri UN-u Bashar al-Džafari optužio je Tursku da podržava Islamsku državu i da želi da oživi Otomansku imperiju. Kandidat za nominaciju Demokratske stranke na američkim predsjedničkim izborima Hillary Clinton izjavila je da je nasilje Islamske države protiv kršćanstva, iračkih jazida i drugih vjerskih manjina na Bliskom istoku genocid. U glavnom gradu Turske uhapšene dvije osobe pod sumnjom da su planirale samoubilo bombaški napad u novogodišnjoj noći. U povodu novogodišnjih praznika štićenicima zavoda u Pazareću su uručeni prigodni pokloni. Nova godina je pravo vrijeme za darivanje. Poklonima se obradujemo svi, a naročito oni kojima je pomoć zaista potrebna. Onima kojima je najlakše izmamiti osmijeh na lice. Oni čiji je osmijeh neprocjenjiv. Ja, radi se o jednoj manifestaciji koju svake godine se organizuje. Ove godine sticam okolnosti zbog te internet konekcije, kako da je nazovem. Javio se jako veliki broj naše ljudi i izvana onaj koji su donirali svoja, koliko je u mogućnosti bio, proizvode, paketiće, kolače, torte, hranu, garderobu. Zavod za zbrinjavanje mentalno invalidne djece i omladine Pazarić broji oko 340 štićenika. Djelatnosti ovog zavoda su socijalno zbrinjavanje umjereno, teže i teško mentalno hendikepiranih osoba, primarna zdravstvena zaštita te radna okupacija i radno osposobljavanje. Članovi ove velike porodice upriličili su nekoliko predstava povodom novogodišnjih praznika, ali i podjelu paketića.
I ove godine štićenicima ovog zavoda Djed Mraz je zaželio sretnu novu godinu. Zaželim sretnu novu 2015. koju ispraćamo, 2016. koju dolazi. Da svim građanima u poslovnici u Zavodu Pazarić želim sretnu i uspješnu 2016. godinu. AS grupacija u saradnji sa već dobro poznatim kolektivom, Dubioza kolektivom, pokazala je još jednom da je društveno odgovorna kompanija, te donirala Zavodu osnovne prehrambene namirnice, koje će zasigurno biti elementarne za narednu godinu. Vrijeme je darivanja, pa ovom prilikom Dubioza kolektiv i AS grupacija zajednički pozivaju sve ljude dobre volje, pojedince, privredne subjekte i sve druge organizacije koje su u prilici da pomognu Zavodu za zbrinjavanje mentalno invalidne djece i omladine u Pazariću, sa njihovih 336 štićenika raspoređenih na tri lokacije. Mislimo da je ovo prava prilika da se svi uključimo u društveno odgovorno djelovanje i da doprinesemo da ovaj zavod još bolje i uspješnije radi u 2016. godini. Štićenici zavoda su uživali u prednovogodišnjem programu, u dobroj muzici i zabavi. Osmijeh na njihovom licu je neprocjenjiv, a za isti nije potrebno mnogo. Ova pozitivna priča treba svima da bude poziv da štićenici zavoda provedu svaki dan sa osmijehom u narednoj godini. Pred kraj dnevnika jedna zanimljivost. Džinovske lignje veći dio svog života provode u morskim dubinama, ali je na iznenađenje ribara u jednom japanskom gradu. Jedna od ovih morskih grdosija doplivala do luke gdje su je uspjeli snimiti. Pogledajte kako izgleda susret s grdosijom dugom 3,7 metara. Toliko u večerašnjem dnevniku, poštovani gledaoci. U nastavku pogledajte vijesti iz sporta i vremensku prognozu. Ugodno večer. Državni parlament usvojio budžet za 2016. godinu. 40% odlazi na otplatu dugova. U Beogradu se sastali ministri vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i Srbije. Nikolić tvrdi, Zapad ruši Dodika, Borenović i Izetbegović odgovaraju, Dodik ruši sam sebe. Ukoliko ne promijenimo sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, slijede ozbiljni problemi, poručio ministar Šarović.